Projekat se finansira sredstvima zajedničkog programa Ujedinjenih nacija, održanje mira i inkluzivni razvoj za jug Srbije. Realizuje se u 6 opština Pčinjskog i Jablaničkog okruga. No, ono što grad sprovodi, to je, što je cilj grada Vranja putem budžeta i putem određenih sredstava, to je da se 3 pravca: smanje nezaposlenost, smanje migracije koje u svim pravcima iz Vranja prema univerzitetskim centrima i da iznađemo načina da te mlade vratimo, i ono što je po meni najviše urađeno i na šta sam ponosan, to je da u poslednjih 30-40 godina nije bilo tih međunacionalnih sukoba među mladima, barem onih registrovanih. Kroz podršku projekta 60 mladih imaće priliku da stekne potrebno znanje i veštine u virtualnim preduzećima. U vremenu u kome živimo, mladi su suočeni sa velikim brojem problema, ali čini se da je negde njihova nezaposlenost najveći problem. Međutim, i pored ograničenog broja prilika za zapošljavanje, mladi onda kada imaju priliku da se zaposle nemaju dovoljno znanja i veština, ne posjeduju potrebna radna iskustva koja im se tom prilikom traže. Mladi ljudi imaće priliku da se kroz obuku opredele za rad kod poslodavca ili će se prepoznati kao neko ko bi rukovodio svojom firmom. Sve to uspostavljanjem mehanizama koordinacije i saradnje između institucija na lokalnom i regionalnom nivou, zatim podizanjem kapaciteta kancelarija za mlade, edukacijom mladih, podizanjem svesti o problemima mladih prilikom zapošljavanja, kao i povećanjem društvenog aktivizma mladih u lokalnoj zajednici. Cilj projekta je kreiranje uslova za smanjenje nezaposlenosti i pospešivanje međusobne saradnje mladih različite nacionalne i verske pripadnosti.